Poštovani gledaoci, pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Moje ime je Danijela Gorčić. Republička izborna komisija do sada je potvrdila ukupno 5 kandidatura za predsjednika Srbije, a rok za prijave za učešće na izborima ističe sutra u ponoć. RIK je do sada proglasila kandidature lidera SNS Aleksandra Vučića, koji je zajednički kandidat vladajuće koalicije, Sašu Jankovića, koga je za predsjednika Srbije predložila grupa građana za Srbiju bez straha i lidera radikala Vojislava Šešelja. Proglašene su i kandidature Vuka Jeremića kao kandidata grupe građana Moramo bolje i predsjednika pokreta Dveri Boška Obradovića. Stranačka hronika. U Novoj Pazovi danas je održan skup podrške predsjedničkom kandidatu Aleksandru Vučiću, koji je organizovalo Udruženje krajišnika u Srbiji. Sa skupa je upućena poruka da su izbori koji predstoje 2. aprila veoma važni za budućnost Srbije, da od njih i njihovih rezultata zavisi da li će Srbija nastaviti da jača ili ne. Aleksandar Vučić je čovjek koji je dao nadu Srbiji i krajišnicima. Vučić je političar koji razmišlja o ekonomiji, proizvodnji i razvoju. Neke su od poruka koje su se čule na skupu podrške predsjedničkom kandidatu Srpske napredne stranke u Novoj Pazovi, koji je organizovalo Udruženje krajišnika u Srbiji, a blagoslovio protojeraj Srđan Đurđević. Mile Kozlica, predsjednik Udruženja ratnih vojnih invalida, je pozvao borce i ratne invalide da podrže Aleksandra Vučića na izborima 2. aprila, a Mile Bosnić, predsjednik Udruženja krajišnika, je podsjetio da je Vučić dao nadu kraj. Mi smo pokrenuli akciju podrške Aleksandru Vučiću, jer je to čovjek koji je dao nadu ovoj zemlji, koji je dao nadu i nama, koji nas je prvi put pre 2 godine dočekao i rekao da smo mi stradalnici, rekao i onoj drugoj strani, e pa slavite vi koliko god hoćete etničko čišćenje, to je vaš obraz. Mi ćemo ovdje tugovati sa našim narodom. Bosnić je najavio završni skup podrške 26. marta u Novom Sadu i najavio objedinjavanje velikog broja udruženja ljudi iz krajine. Damir Zobenica, potpredsjednik izvršnog odbora SNS-a za Vojvodinu i potpredsjednik pokrajinske skupštine, je podržao objedinjavanje krajiških udruženja radi bolje saradnje sa državom. Istakao značajnu ulogu Đorđa Radinovića, predsjednika Staropazovačke opštine, u održavanju veza Srba iz dijaspore sa Srbijom. Pozivajući krajišnike da podrže Vučića, predsjednik opštine Staropazova je ukazao na ozbiljnost predstojećih izbora. A Marko Đurić, potpredsjednik SNS-a i direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju, je u izjavi za Radio Televiziju Staropazova naglasio da se u Pazovi videlo da krajišnici cene kako se Vučić odnosi prema njima i svima koji su proterani sa svojih ognjišta. Prepoznaju u toj politici jačanja srpskih državnih institucija na mudar način, kroz jačanje ekonomije, kroz jačanje veza sa svetom, kroz jačanje svega onoga što nismo imali kada su nam zadali te udarce, na neki način i nastavak svoje borbe, borbe za svoje zavičaje, borbe za to da, ako ništa drugo, njihovo stradanje i njihova muka budu zapamćeni, budu iskupljeni i da daju svoj doprinos, pošto u ovim ljudima koje smo ovde videli, u srpskim krajišnicima, u njihovim porodicama, ima jako puno i snage i ljubavi za svoju zemlju. U programu su učestvovali amateri sa Busija i pesnici poreklom iz krajine. Kandidat vladajuće koalicije za predsjednika Srbije Aleksandar Vučić izjavio je danas na mitingu u Čačku da je građanima potrebna politički, ekonomski i vojno jaka Srbija. Video sam danas ove ljude koji prave čačanski čips, oni to prodaju i u Hrvatskoj, Bosni i Hercegovini, da počinju da zauzimaju albansko tržište, da u Prištini prodaju i to je naša politika, to je Srbija politički, ekonomski i vojno jaka, da može da zaštiti svoje ljude. Takva nam je Srbija potrebna, rekao je Vučić. On je dodao da su izbori važni jer se bira između puta u modernu Srbiju ili u prošlost. U okviru predizborne kampanje u organizaciji opštinskog odbora SNS sinoć je u Novim Banovcima održan koncert Baje Malog Ninđe.
Opštinski odbor Srpske napredne stranke Stara Pazova organizovao je za sve svoje članove i simpatizere koncert u Domu kulture u Novim Banovcima, a sve u okviru predizborne kampanje, kako je u izjavi za radio televiziju Stara Pazova rekao Milan Beara, potpredsednik opštinskog odbora. Gost koncerta je Baja Malik Ninja, veliki obožavalac velike većine ljudi u teritoriji opštine Stara Pazova, tako da večeras jedno lepo veče ovde u Novim Banovcima, dosta ljudi. Ovo smo organizovali veče besplatno. Baja Malik Ninja je naš prijatelj i prijatelj našeg predsjednika stranke Aleksandra Vučića, koji i ovo je njegov doprinos i podrška predsjedniku stranke Aleksandru Vučiću za kandidata za predsjednika države Srbije. Ljubitelji muzike koju izvodi popularni Baja Malik Ninja uživali su u koncertu, a dok traje predizborna kampanja, kako je rekao Beara, opštinski odbor Srpske napredne stranke planira još niz svakodnevnih aktivnosti, razgovore i susrete sa članovima i građanima opštine Stara Pazova. Predsjednik Skupštinskog odbora za Kosovo i Metohiju Milovan Drecun kaže za RTS da bi eventualna blokada dijaloga između Beograda i Prištine bila put ka destabilizaciji regiona. Drecun je gostujući u dnevniku RTS-a rekao da je rezolucija koju je osvojila Kosovska skupština, a kojom se traži bezuslovno oslobađanje Ramuša Haradinaja i prekid dijaloga sa Beogradom do ispunjenja tog zahteva, upućena svima pomalo. To bi bilo okončanje normalizacije odnosa. Prištini odgovara da insistira na tome zbog optužnica i da bi izbjegla stvaranje zajednice srpskih opština. Kada bi bio blokiran dijalog, imali bismo trenutak u kojem bi mogao da se izazove veliki ratni požar na Balkanu, zaključuje Drecun. Treći i svako naredno dete u porodici u buduće će imati pravo na besplatne udžbenike bez obzira na materijalni status porodice. To je odluka resornog ministarstva, a važiće od naredne školske godine. Prijavljivanje u školama je već počelo. U nedjelju u Domu kulture u Surduku bit će održan humanitarni program u okviru koga će učestvovati članovi kulturno-umetničkog društva Branko Marković i amatersko-dramsko pozorište Pepo Krsto sa predstavom Dom za vešanje. Humanitarno veče u Surduku počeće u 19 časova, a cena ulaznice je 100 dinara. Sav prihod namijenjen je za lečenje petogodišnjeg Stojana Radeke iz Stare Pazove. U ponedjeljak u 11 sati i 15 minuta u velikoj sali Bele zgrade bit će održano predavanje na temu borbe protiv bolesti zavisnosti narkomanije. Predavanje organizuje Crveni krst Stara Pazova, a predavači će biti dr. Aleksandar Omerović, direktor Doma zdravlja u Staroj Pazovi, i Goran Vranješ, zamjenik komandira policijske ispostave Stara Pazova. Ciljna grupa su učenici prvog i drugog razreda gimnazije, a ovakvim predavanjima Crveni krst planira da obuhvati sve tri staropazovačke srednje škole. Komedija o savremenom životu, o prevari i laži, o potrebi za promjenom i aktuelnim događanjima u društvu, svlačenje po tekstu i u režiji Mirjane Bobić-Mojsilović, izazvala je sinoć buru aplauza u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi. U pitanju je duodrama u kojoj igraju Katarina Žutić i Jelica Sretenović. Poznate glumice kažu da ih je tekst osvojio na prvo čitanje, da su našle zajednički jezik sa autorkom i rediteljkom i da uživaju pri svakom izvođenju, a svlačenje su igrale već 100 puta. Mirjana Bobić-Mojsilović je pre predstave predstavila svoju prvu zbirku poezije Obećao si mi, koja sadrži 12 pesama o ljubavi, stvaranju, sumnji, a koju su posetioci mogli i da kupe uz autorkin potpis. Vladimir Klasan, internacionalni majstor iz Inđije, je novi prvak opštine Stara Pazova u šahu. Na prvenstvu je učestvovalo 20 šahista, igrao se švajcarski sistem 7 kola, a sve partije su igrane u prostorijama šah kluba Stara Pazova, koji je bio i organizator turnira.
Klasan je titulu osvojio na prvenstvu koje je juče završeno u Staroj Pazovi jer je u 7 kola osvojio 6,5 poena. Drugi je bio Milan Skoko sa 5,5 poena, po 4,5 osvojili su Miloš Stanković, Ivković i Vuković, dok je Vukašin Grčić sakupio 4 poena i oni su dobili novčane nagrade koje je obezbedila opština Stara Pazova. Želim da kažem da je turnir bio vrlo dobar. Veoma je borben bio, samo šteta što nije bilo više igrača kao što je bilo prethodnih godina. Lako sam bio prvi, ali moram da priznam da nisam najbolje baš igrao, jer sam u nekim partijama iz jednake pozicija dobijao. A u jednoj partiji koji sam bio totalno izgubljen sam se neverovatno izvukao i čak i dobio. U poslednjem 7. kolu Klasan je remizirao sa Milošem Stankovićem, a podelom poena su završene i partije Skoko Ivković, Vukašin Grčić protiv Radulovića, a remizirali su i Moldovanović i Lazić. Pobede u poslednjem kolu su ostvarili Jovan Vuković protiv Gajina, zatim Tomislav Tadić u meču sa Šubićem, Ilija Vuković protiv Meštrovića, kao i Goran Grčić protiv Kočijaševića, dok je Marija Stanković savladala Natašu Golubović. Prvenstvo je i ovoga puta bilo odlično organizovano. Sjajna je bila atmosfera, kao na nekim najvećim fudbalskim utakmicama, tako da sam morao često da intervenišem po pitanju publike koja je bila sjajna, ona sportska, i dolazila je u velikom broju. Bilo je veliki broj i dece koja se interesuju za ovaj šah. Naredne godine prvenstvo opštine 42. po redu održat će se u Vojki. Sutra prohladno, tokom jutra ponegde sa maglom, a bit će uslova i za slab mraz. Minimalna temperatura 1, maksimalna dnevna 9 stepeni Celzijusa. Poštovani gledaoci, bile su to vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji.